Poštovane kolege pčelari, evo nas danas zadnji dan ove 2018. godine u pčelarskom udruženju Vrijesak Živince, gdje vidimo neke od kolega koji su došli da iskoriste ovaj dan da svoj vosak pretope u satne osnove. Sada vidimo ubacivanje voska u autoklav koji će odraditi sterilizaciju na nekih 120 stepeni u trajanju od 40 minuta. Danas ćemo pokušati čitav postupak da snimimo, pa ćemo vidjeti kako to sve izgleda. Ovu priliku bih iskoristio da pozovem i ostale zainteresovane kolege pčelare koji imaju vosak za pretopi da dođu u udruženje, gdje mogu lično prisustvovati kao ove kolege samom procesu topljenja voska, gdje se vidi da se ništa ne dodaje njihovom vosku, već takav kakav je i ići će na izradu satnih osnova. Također bih želio upoznati zainteresovane da je cijena izrade voska po jednom kilogramu 3,5 marke za one koji nisu članovi udruženja, dok je za članove udruženja cijena po 2,5 marke. Također, svi oni koji imaju veće količine voska mogu se dodatno informisati kod mog kolege Esada Bačaninovića, koji je sekretar udruženja i koji će ih obavijestiti o svemu. Pozdravljam prisutne kolege i obraćam se znači javnosti da sam ja od prošle sedmice novi sekretar udruženja i svako koga interesuje bilo šta o vosku, da se učlani udruženje, bilo šta, može se javiti na moj broj telefona 061-286-660 ili u prostoriji udruženja ponedjeljak i srijeda od 9 do 12 sati. Zahvaljujem. Hvala.